Zloupotreba narkotika kod mladih je veliki problem o kom treba otvoreno da se govori. Na tribini Narkomanije i mladi u organizaciji Foruma žena Srpske napredne stranke o značaju prevencije narkomanije i zdravstvenom aspektu lečenja govorili su stručnjaci dr. Elizabeta Aleksić, specijalista socijalne medicine i dr. Slađana Štetić, psihijatar, dok je o vrstama narkotika i njihovoj rasprostranjenosti na našoj teritoriji govorio inspektor policijske uprave Pirot Dmitar Stavrov. Mi smo se odlučili da govorimo o ovoj temi na Dan planete Zemlje, prepoznajući ovaj problem kao problem koji je prisutan i u našoj sredini i koji je suština zdravlja života, zdravlja porodice i zdravlja naše zajednice. Da nije bezazlen, znači govore podaci da dosta rano mladi ulaze u narkomaniju, a znajući kolika je opasnost i koliko je znači, zavisnost velika da se izleče, pozvali smo stručnjake iz oblasti zdravlja i iz oblasti policijske uprave da mladima predoče šta je to narkomanija, kakve posledice ima, na koji način mogu da je prepoznaju, kako da se zaštite i kako u stvari da budu informisani o tome šta sve to ova bolest zavisnosti nosi. Organizatori skupa ističu da će ovakvih tribina biti i u narednom periodu, a posebna pažnja biće posvećena zavisnosti od društvenih mreža i nasilju na internetu.